Grejna sezona u Majdepeku počela je na vreme i za sada protiče bez problema. Trenutno je u funkciji toplana u donjem delu grada i potrebne količine drvne sečke ugovorene su na vreme, tako da se isporuka odvija u kontinuitetu. Toplotnom energijom snabdeva se oko 2400 korisnika. Podsećanje radi, ove godine u gornjem delu Majdanpeka završena je izgradnja toplane na biomasu instalisane snage 8 MW kao deo projekta opštine Majdanpek, Ministarstva energetike i Nemačke KfW banke, a vrednost investicije je oko 5 miliona evra. Moramo da radimo 24 sata, takav je naš sistem, s tim što su kod nas večernje i jutarnje temperature, da ne kažemo, veoma niske. Oscilacije su sigurno do 15 stepeni, tako da to ne dozvoljava gašenje kotlova i ako nas je sam proces gašenja dugotrajan, tako da mora da radimo 24 sata i to će biti i bolji komfort za naše korisnike i bit ćemo svi zadovoljni. Crveni krst Zaječar u saradnji sa matičnom bibliotekom Svetozar Marković i okružnim zatvorom u Zaječaru u okviru Dečje nedelje po sloganom Ja sam dete, imam plan, tolerancija i ljubav za svaki dan sproveo je tradicionalnu akciju Drug drugu. Svoj doprinos dali su i zaposleni u okružnom zatvoru u Zaječaru, kao i lica na izdržavanju kazne koji su u radionicama izradili razne predmete u vidu kutija za školski pribor, igrica i portreta. Prikupljena donacija uručena je socijalno ugroženim porodicama sa decom. U jučerašnjoj akciji dobrovoljnog davalaštva u Majdanpeku prikupljene su 83 jedinice krvi. Organizatori su bili Zavod za transfuziju krvi Niš i Crveni krst Majdanpek. Naredna akcija dobrovoljnog davalaštva krvi bit će organizovana krajem novembra. U sredu 30. oktobra bit će nastavljena ovogodišnja kampanja dobrovoljnog davanja krvi u Zaječaru u organizaciji Crvenog krsta u saradnji sa Niškim zavodom za transfuziju krvi. Akcija će biti održana od 9 do 13 sati u prostorijama Crvenog krsta u naselju Kraljevica. Savet za bezbednost saobraćaja grada Zaječara sutra organizuje edukativnu predstavu Pažljivkova pravila u saobraćaju. Ova predstava je namenjena učenicima prvih razreda osnovnih škola i ima za cilj da ih kroz zabavan i interaktivan način poduči pravilima bezbednog ponašanja u saobraćaju. Pored značaja edukacije najmlađih učesnika u saobraćaju, predstava ima i preventivni karakter kako bi se kod dece razvila svest o važnosti opreznosti na ulicama. Sutrašnja predstava u pozorištu Zoran Radmilović u Zaječaru počeće u 13 sati. U istočnoj Srbiji sutra sunčano vreme. Očekuje se povetarac severnog pravca. Minimalna temperatura do 9, maksimalna dnevna oko 20 stepeni.